Poštovani gledaoci, dobrodošli na kanal Srpski inat. Danas je u Republiku Srbiju ušla velika železnička kompozicija natovarena sa 50 oklopnih borbenih transportera BTR-80A koji će pojačati jedinice vojske Republike Srbije. To je poklon mađarskog premijera Viktora Orbana. Očekuje se da će do večeras u kasarnu u Pančevu biti prebačeno oko 20 vozila, dok se dopunskih 30 očekuje sutra. Radi se o oklopnim vozilima točkašima sa pogonom 8H8 koja se naoružava sovjetskim, ruskim automatskim topovima 2A72 kalibra 30 mm. U planu je da se do kraja ove godine na 30 vozila uradi remont, nakon čega će ući u sastav oklopno izviđačkog bataljona koja se sa štabom nalazi u Nišu. Nakon toga se planira integracija savremenog paketa opreme koji će podići njihove sposobnosti na još viši nivo kroz ugradnju sistema za upravljanje vatrom, komandno-informacionog sistema, plus povećanja nivoa oklopne zaštite. Treba istaći da se narednog mjeseca očekuje isporuka još 16 vozila ovog tipa, tako da će njihov ukupan broj narasti na 66 jedinica, više od dva kompletna bataljona, gdje će određen broj biti upotrebljen za rezervne delove. Ukoliko se ostvare prvobitne procene, grupa od 50 plus 16 BTR-a 80A ušlo bi u oklopno izviđački bataljon u Nišu. Može se računati na primjenu njihove formacije, gdje bi ovaj bataljon prerasto u motorizovanu brigadu, jer se u okviru njega već nalazi oko 30 BRDM 2MS-a. Tu ne treba zaboraviti ni tenkovski bataljon T-72MS. Sa druge strane, Viktor Orban je najavio da se Evropa sprema za rat, a iako njen ratni voz nema kočice i mašinovođe je poludeo, mađarska vlada zna kako to da spreči, naglasio je Orban. Na vreme smo otkačili mađarski vagon sa voza koji se kretao ka samouništenju nacija i spasili Mađarsku iz ruku džender aktivista. Nećemo dozvoliti ne da se naša deca i unici šalju na ukrajinski front, poručuje Orban ističući da je mađarska vlada jedina nada za mir. Van rata Budimpešta može ostati samo ako mađarski birači ujačaju vladu i ostvare najveću izbornu pobjedu u Europi, tvrdi Orban dodajući da ako levica pobedi, pitanje je vremena kada će nas sustići rat. On očekuje da će na jesen posle izbora za Europski parlament i predsjedničkih izbora u Sjedinjenim Američkim Državama biti formirana zapadna transatlantska koalicija za mir koja će pomoći u rješavanju sukoba u Ukrajini. Evropa je pre Prvog svjetskog rata bila gospodar sveta, posle Drugog rata više nije bila gospodar ni sama sebi. Okupirale su je strane sile na zapadu i istoku. Sada smo druga svirala, ni posle rata Evropa neće biti u orkestru koja daje ritam svetu, ako takav orkestar uopšte postoji. Mi Mađari ne možemo ništa da dobijemo, ali možemo sve da izgubimo, podvukao je Orban, podsjećajući da je u Prvom svjetskom ratu 2/3 mađarske teritorije zauzeto, u Drugom svjetskom ratu njihova vojska uništena na tuđoj teritoriji, otadžbinu nije imao ko da brani. A sada se od Mađara ponovo očekuje da ratuju. Ne idemo na istok treći put, ne idemo ponovo na ruski front, bili smo tamo i ranije, a tu nemamo šta da dobijemo. Mađari se neće žrtvovati da bi ratni špekulanti mogli da ostvare profit. Soros je pre 30 godina napisao svoj scenario po kome se Rusija može pobediti zapadnom tehnologijom i istočnoevropskim ljudstvom, a nedostatak radne snage popuniti migracijom, podsjetio je Orban dodajući da iako mnogi veruju da zlo ne postoji, ono stoji iza svjetskih ratova, a sada je vrijeme za egzorcizam. Pokažimo Sorosu gdje živi Bog Mađara, poručuje Orban. Na desetine hiljada Mađara iz čitave zemlje okupilo se na Maršu mira u centru Budimpešte kako bi izrazilo protivljenje uvlačenju zemlje u sukob u Ukrajini i pokušajme na to da pokrene novi rat u Europi. Europski lideri su u ratnoj groznici. Nakon što su poslali novac, oružje i vojnu tehniku, već planiraju i vojnu pomoć Ukrajini. Francuski predsjednik bi pokrenuo debatu i o primjeni nuklearnog oružja. Moramo da zaustavimo ratno bezumlje. Učesnici protesta nose zastave Mađarske, natpise sa imenima gradova i plakete sa porukama podrške za vladajuću stranku Fidesz.
Prema rečima organizatora, novi sukob u Europi nije više fantazmagorija, jer se u NATO sada zauzeti pripremom za taj sukob. Na protest su došli ne samo Mađari iz Mađarske, nego iz Rumunije, Poljske, Velike Britanije, Njemačke, SAD-a i Kanade. Na kraju protesta će se obratiti Viktor Orban. On je pre nekoliko dana izjavio da se od izraza misije NATO u Ukrajini ljudima diže kosa na glavi. Razgovori o taktičkom nuklearnom oružju, municiji sa osiromašenim uranijumom, samom svjetskom ratu i slanju trupa odbrambenih saveza van njene teritorije su zastrašujući. On je rekao da su u Briselu u toku vojni planovi, a radne grupe rade na tome kako bi NATO mogao da učestvuje u ratu u Ukrajini. Prema njegovim rečima, mađarska vlada preispituje ulogu svoje zemlje u NATO jer ne želi da učestvuje u vojnoj misiji alijanse. Kreml je saglasan sa mišljenjem premijera Mađarske Viktora Orbana o tome da je Evropa ušla u pripremu rata protiv Rusije. Mađarski ministar spoljnih poslova Peter Sijatro osudio je planove NATO da dozvoli Ukrajini da koristi oružje koje je isporučio Zapad za gađanje ciljeva Rusiji i ocijenio ih kao sumanute, upozorivši da će odgovor Rusije biti višestruk. Mislim da to suluda ideja, jer će, kao što smo ranije vidjeli, Rusija odgovoriti. Rusiji ne nedostaje ni municija ni oprema. Njen odgovor će biti višestruk, naglasio je Sijatro. On je pozvao na okončanje ovog ludila pre nego što bude izmaklo kontroli. On je također kritikovao predlog šefa NATO Jensa Stoltenberga da NATO preuzme koordinaciju vojne pomoći Ukrajini, dajući alijansi aktivniju ulogu u sukobu. Sijatro tvrdi da NATO briše svoje crvene linije. Mi smo donijeli odluku da ćemo uraditi sve kako bismo izbjegli direktnu konfrontaciju NATO sa Rusijom. Ukoliko bilo koja zemlja članica alijanse pošalje vojsku u Ukrajinu, to će biti direktan konflikt sa Rusijom, odnosno početak Trećeg svjetskog rata. Upravo stoga, dodao je Sijatro, zvanična Budimpešta reče Makrona smatra ozbiljnom prijetnjom, također je rekao i da Mađarska nipošto nije zainteresovana za eskalaciju sukoba budući da se nalazi pored Ukrajine. Umjesto što razmišljaju o slanju novog naoružanja i vojnika u Ukrajinu, potrebno je da objavi prekid vatre i započeti mirovne pregovore, naglasio je Sijatro. Naš stav je da to nije naš rat, to nije evropski rat. Europa nije napadnuta, to je rat između dve zemlje, a eskalacija tog rata je veoma opasna.